Želimo vam dobro veče. Na početku dnevnika prima mreže Vijesti dana. Srpska je u potpunosti opredjeljena za Dejtonski sporazum, navedeno u izvještaju vlade Srpske savjetu bezbjednosti Ujedinjenih nacija. Incko treba da se bavi tajnim naoružavanjem u Federaciji BiH, a ne da optužuje Republiku Srpsku, poručio predsjednik Milorad Dodik. Slučaj Dragičević rješavati u institucijama, a ne na ulicama i trgovima, kaže predsjednik Srpske. Premijerka Srbije Ana Brnabić nije nudila ostavku, navode ministri Vulin i Đorđević. U Rusiji protesti povodom Putinove inauguracije. U ski centru Ravna planina susreti ljubitelja oldtajmera i trening triatlonaca. Sutra promjenljivo oblačno sa kišom. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik očekuje da će visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Valentin Incko na sjednici Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija početkom sljedeće sedmice iznijeti netačne informacije i optužiti Srpsku za stanje u BiH, a trebalo bi da se bavi pitanjem tajnog naoružavanja koje vrše u Federaciji Bosne i Hercegovine. Incko će opet izmišljati priče i dostavljati netačne podatke, umjesto da se okrenu o pitanju tajnog naoružavanja koje vrše u Federaciji BiH, rekao je Dodik u Banja Luci nakon sastanka sa premijerkom Srpske Željkom Cvijanović, ministrima u vladi i srpskim predstavnicima u institucijama BiH. Ja Izetbegovićev izjava Novalića u tom pogledu su nedvosmisleno jasne i one upućuju na to da se oni naoružavaju da tajno skladište oružje. Dodik je podsjetio da je zahtjev Srpske bio da entitetske vlade formiraju zajedničku komisiju da bi se utvrdila istina o ovom pitanju i da je Republika Srpska spremna da ta komisija pregleda sve lokacije u Srpskoj, ali da za takvo nešto nema reakcije. Ja sam prije neki dan rekao ponovo da se spremno čak da je to bude i međunarodna komisija koja će uključivati i Srbiju i Rusiju u tom pogledu, da to mogu da bude zemlje Evropske unije, pa čak Sjedinjene Američke Države sa lokalnim predstavnicima, i na to nema odgovora. Incko o tome ništa ne govori u svom izvještaju, vam pokušao opet da, bar ovim medijskim izvještajima koje smo tamo vidjeli, ponovo da svu ljagu i svu laž opet plasira prema Republici Srpskoj. Dodik je rekao da Republika Srpska nije učesnik ni u kakvim razgovorima u vezi sa izbornim zakonom Bosne i Hercegovine. Je li namjerno neko ko to kreira izbjegao učešće predstavnika partije iz Republike Srpske, kao da se navodno to nas ne tiče vezano za konstitutivnost naroda u federaciji? Predsjednik Srpske ističe da se sastanci o izmjenama izbornog zakona BiH održavaju u formatu dva ambasadora, Sjedinjene Američke Države i Evropska unija, sa predstavnicima političkih partija iz Federacije Bosne i Hercegovine, iako je za pitanje Doma naroda Federacije BiH, koje je jedno od ključnih, zainteresovana i Republika Srpska. Vlada Republike Srpske pripremila je za Savjet bezbjednosti Ujedinjenih nacija izvještaj za period od novembra prošle do aprila ove godine. U izvještaju se navodi da moraju biti osuđene prijetnje bošnjačkih političkih lidera nasiljem i oružanom agresijom, kao i da SDA blokira izvršenje odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine o izbornom zakonu jer želi da zadrži mogućnost da Bošnjaci biraju ne samo bošnjačke nego i hrvatske predstavnike. U prvom dijelu izvještaja koji generalnom sekretaru i zemljama članicama Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija u ime Republike Srpske podnosi predsjednik Milorad Dodik, naglašava se stav da Dejtonski mirovni sporazum mora da bude proveden u izvornom obliku, što se odnosi na političku strukturu predviđenu Ustavom BiH. Prijetnje bošnjačkih političkih lidera nasiljem i oružanom agresijom kao odgovor na politička neslaganja podrivaju Dejtonski mirovni sporazum i moraju da budu
osuđene. Republika Srpska je opredjeljena za rješavanje sporova mirnim i ustavnim sredstvima. U izvještaju se objašnjava i da su potpuno lažni i politički motivisani navodi da se Republika Srpska militarizuje. Nedavna nabavka pušaka za policiju Republike Srpske neophodna je za modernizaciju, a bila je u potpunosti transparentna i realizovana uz dozvolu svih relevantnih agencija na nivou BiH. U izvještaju se također naglašava da građani BiH moraju imati mogućnost da biraju svoje lidere bez uplitanja stranih država. Prema izvještajima američke vlade, Sjedinjene Američke Države intenziviraju svoja dugogodišnja nastojanja da utiču na izbore u BiH posredstvom finansiranja medija. Amerika treba da u potpunosti objelodani sredstva koja je dala medijima u BiH i da prestane da ta sredstva koristi s ciljem uticanja na izbore. U izvještaju se govori i o prijetnjama od džihadističkog terorizma u Bosni i Hercegovini. Ta prijetnja raste sa povratkom boraca sa ratišta na Bliskom istoku u Bosnu i Hercegovinu, koja postaje sigurno utočište za radikalne islamiste. U tekstu se objašnjava i da SDA blokira izvršenje odluke Ustavnog suda BiH o izbornom zakonu zato što želi da sadrži mogućnost da Bošnjaci biraju ne samo bošnjačke nego i hrvatske predstavnike. Republika Srpska i dalje čvrsto podržava evropske integracije Bosne i Hercegovine i provodi brojne reforme s ciljem promovisanja ekonomskog rasta. Jedna od reformi da bi Bosna i Hercegovina postala zemlja sa punim suverenitetom i članica Evropske unije je zamjena stranih sudija Ustavnog suda BiH domaćim sudijama, što podržava Republika Srpska i hrvatski političari u Bosni i Hercegovini. U 19. izvještaju u kojem Republika Srpska izražava svoje viđenje situacije u Bosni i Hercegovini, traži se i da međunarodna zajednica poštuje Dejtonski mirovni sporazum i suverenitet Bosne i Hercegovine, između ostalog i tako što će zatvoriti kancelariju visokog predstavnika u BiH. Venecijanska komisija još nije primila zahtjev za mišljenje povodom izmjena izbornog zakona Bosne i Hercegovine, niti u ovoj fazi planira iznositi vlastita mišljenja, potvrdio je portparol Venecijanske komisije u Savjetu Europe u Strasburu. Naglasio je da je od Venecijanske komisije zatraženo da pošalje eksperta koji će razgovarati sa različitim predstavnicima političkih stranaka i zvaničnicima o prijedlozima izmjena i savjetovati kako bi se moglo doći do sporazuma. Pojedini predstavnici političkih partija iz Federacije Bosne i Hercegovine nakon sastanka 3. maja u Sarajevu sa diplomatama istakli su da će od Venecijanske komisije tražiti mišljenje o prihvatljivosti prijedloga o kojima se trenutno raspravlja. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik rekao je danas u Banja Luci da podržava održavanje posebne sjednice Narodne skupštine na kojoj će se raspravljati o bezbjednosti i slučaju tragično preminulog Davida Dragičevića. Predsjednik Srpske izjavio je da vlast nema potrebe da se plaši priče kada je riječ o slučaju Dragičević, jer je, kako je istakao, stav i rukovodstva Srpske i SNSD-a da je bezbjednosna situacija u Srpskoj dobra i da nema njenih vidljivih ugrožavanja. Naravno da ima pojedinačnih slučajeva koji traže odgovore, koji traže rad državnih institucija. Mi podržavamo rad institucija i tražimo da se o tome isključivo vodi zakonit postupak koji ne može da podliže ni ulici ni trgovima, nego naprosto da se u tom pogledu da se završi priča onako kako to predviđaju zakon. Naravno, ako pojavi se neko ko je u procesu od strane predstavnika državnih organa, nije obavljao svoj posao onako treba, ti podataka još uvijek nema, poduzet će se mjere odgovornosti. Ali mi ne želimo na bazi javne pritiska od opozicije da vršimo bilo kakvu poduzimanje mjera te vrste odgovornosti. Ko nam predoči tu vrstu priče, mi ćemo poduzeti mjere za bilo kakvi minimalni propust procedura u tom pogledu. Nekadašnji komandant 5. korpusa takozvane armije BiH Atif Dudaković, koji je osumnjičen za ratne zločine nad srpskim civilima i vojnicima, hospitalizovan je u kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu radi pretraga. Saopštili su iz Dudakovićevog tima odbrane, ne govoreći o detaljima. Pripadnici Agencije za istrage i zaštitu BiH po nalogu tužilaštva BiH uhapsili su 27. aprila Dudakovića i 12 nekadašnjih pripadnika 5. korpusa takozvane armije BiH,
zbog ratnih zločina nad srpskim stanovništvom, kao i pripadnicima snaga autonomne pokrajine Zapadna Bosna Fikreta Abdića. Sud Bosne i Hercegovine je 29. aprila donio odluku da se osumnjičeni brane sa slobode, a izrečene su im mjere zabrane. Uzgajivači kupusa u Semberi suočavaju se sa do sada neviđenim problemima. Kada su počeli da se pripremaju za iznošenje glavica sa njiva, dogodilo se nešto neočekivano. Rani kupus u glavici je procvjetao, pa ni od prve zarade neće biti ništa. Svemu je, kažu proizvođači, krivo loše sjeme. Tek što su se ponadali da će im rani kupus donijeti odličnu zaradu s obzirom na zavidnu cijenu ovog povrća na tržištu, uzgajivače su na semberskim njivama dočekali do sada neviđeni prizori. Kupus je u glavicama procvjetao. Proizvođači već sumiraju gubitke i štetu. Sa pojedinih proizvodnih parcela neće se imati šta ubrati, pa će mnogi biti primorani da zaoru usjev. Propusta u uzgoju nije bilo, pa tvrde da je svemu krivac loše sjeme. Svakim danom u obilasku parcele vidim da se broj glavica povećava koje procvjetavaju. To znači da je problem, neki generalni ima problem, najvjerovatnije to je sigurno tvrdim da je problem u sjemenu, znači u kako da kažem, sjeme nije kvalitetno, to su hibridna sjemena i kod takvih sjemena to se ne smije da se desi. Ovaj kupus je posejan, znači 15. januara, presađen je 5. marta, tako da nije proveo dug vremenski period u rasadi, kao što to navode zaštitnici firmi koji zastupaju ovaj kupus. O ovoj nesvakidašnjoj pojavi poljoprivrednici su razgovarali i sa agronomima. Stručnjaci tvrde da je za rano odcvjetanje kupusa u glavicama odgovorna nadprosječno visoka temperatura koju kupus ne podnosi ako se duže drži u rasadu u plasteničkom prostoru. U ovu teoriju poljoprivrednici ne vjeruju i pitaju zašto onda nisu procvjetale sve glavice kupusa. To uopšte nije u ovom primjeru, na ovoj parceli, znači nije tako. Ovdje je sve odrađeno kako treba. Imamo čak primjer druge vrste kupusa na kojima se vidi da nema nijedna procvjetala glavica. Znači to je očigledan primjer da je problem u sjemenu. Cvjetanje glavica ranog kupusa onemogućilo je semberskim poljoprivrednicima dobru prvu zaradu od ovog povrća. Cijene su sada, koliko sam čuo, veoma prihvatljive, čak i nadmašile su naše očekivanja. Vjerovatno je da je to isto posljedica što je u većini naroda procvjetao i odmah samim tim se smanjila količina na tržištu, ali inače je problem odgojiti bilo šta rano i da se dođe prvi na tržište, to je veliki treba trud i rad i to se uvijek isplati jer je kao prvo i uvijek se od toga ima zarade. Uprkos problemima i neočekivanim situacijama, poput ove cvjetanje kupusa u glavicama, Simić ne odustaje od svog veoma zahtjevnog posla. I dok svakodnevno prati stanje u usjevima kupusa, nastoji da privede kraju presađivanje rane lubenice na svom ataru. Radnici komunalnog preduzeća Trebinje ovih dana vrijedno rade na uljepšavanju i ukrašavanju grada cvijećem. Sadnice različitog jednogodišnjeg cvijeća koje će krasiti gradske površine proizveli su lokalni uzgajivači. Preko 15.000 novih sadnica cvijeća od danas krasi centar Trebinja. Lokalni proizvođači i ove godine potrudili su se i pripremili kvalitetan rasad koji od sada cvjeta na nekoliko gradskih lokacija. Proljetna sadnja cvijeća je krenula danas. Kao što znate, prošle godine smo prvi put odlučili da cvijeće kupimo od domaćih proizvođača i ove godine smo nastavili tu praksu. U današnjem danu i narednim danima ćemo oko 15.000 cvjetova da posadimo u užem gradskom jezgru i širem ispred nekih institucija i gledat ćemo ove godine da obogatimo jedan dio, znači to je Trebinskih brigada, nekadašnji Dubrovački put koji do sad nije bio održavan, jedino je taj veliki kružni tok se sadio. Vidit ćemo da malo obogatimo, da tu posadimo neko je ovo sezonsko cvijeće. Ako budemo mogućnosti od finansijskih i drugih prirode da posadimo i koju palmu,
da obogatimo taj dio, jer to je jedan od glavnih ulazaka u grad Trebinje i treba sigurno da se sredi i da bude na nekom boljem nivou. Ovim putem želim da se zahvalim svim domaćim proizvođačima. Cvijeće je odlično, znači jako smo zadovoljni i ove godine se pojavio veći broj porodica i domaćinstava koje su spremne da se bave sa tim i da cvijeće prodaju u komunalnom preduzeću i ujedno da ostane na području grada Trebinja. Iz komunalnog preduzeća Trebinje zahvaljuju svim lokalnim uzgajivačima cvijeća koji su, kako kažu, proizveli sadnice odličnog kvaliteta, te pozivaju sve zainteresovane da se jave i za jesenju sadnju. Ovaj vid saradnje, dodaje Lambeta, je na obostrano zadovoljstvo. S obzirom da su Trebinci i da te pare ostaju i novci ostaju u gradu Trebinju, definitivno to treba da bude praksa ne samo za cvijeće nego i za bilo šta drugo što je u pitanju da damo našim domaćim ljudima. I prošle godine kad smo imali tu i proljetnu i jesenju sadnju, ljudi sa strane koji su dolazili tvrdili su da je čak ovo cvijeće i kvalitetnije nego cvijeće koje smo nabavljali iz Zapadne Hercegovine i drugih dijelova Bosne i Hercegovine. Osim na ovaj način, jedan od posticaja koje komunalno preduzeće sprovodi u saradnji sa gradom Trebinjem i turističkom organizacijom je javni poziv Ljepše Trebinje za ljepšu Srpsku. Pravo učešća imaju sva fizička lica i pravna lica. Obezbijedili smo nagrade u dvije kategorije. Prva kategorija je najbolje uređene dvorište, gdje je prvo mjesto 500 konvertibilnih maraka, drugo 300 konvertibilnih i treće 100. I najbolje uređen balkon je 300, 200 i 100 za prva tri mjesta. Konkurs je otvoren od 1. maja do 25. to je javni poziv. Obrazac za popunu možete da preuzmete u turističkoj organizaciji i da ga popunite, broj telefona, ime, prezime i adresu, gdje će komisija poslije 25. da izađe na teren da popiše i uzme fotografije od dvorišta ili stambenog objekta ili poslovnog i onda će vjerovatno do kraja mjeseca da zasjeda i da odredimo pobjednike, znači za obe kategorije. S ovim želima, evo već sam vam govorio, da dajemo podsticaj domaćim proizvođačima cvijeća, jednostavno da među građanima i među stanovnicima i pravnim licima zaživi između njih taj takmičarski duh. Znači da imamo najljepše dvorište uređene, a samim tim ćemo i da se kupuje cvijeće od domaćih proizvođača, tako da imamo duple benefite. Svi koji su uredili svoje balkone i dvorišta mogu da se prijave u prostorije turističke organizacije Trebinje najkasnije do 25. maja. Ski centar Ravna planina danas je bio domaćin 16. Sarajevo Old Timer susreta koje organizuje Old Timer klub Sarajevo. Ova međunarodna manifestacija okupila je više od 100 učesnika i 45 automobila iz 15 evropskih država. Učesnici ovih susreta vozili su relije od Sarajeva do Ravne planine, a u Paljanskom ski centru organizovali su ispit spretnosti. Ljubav prema starim limenim četvorotočkašima je poseban oblik ljubavi uz koju ide nostalgija za starim vremenima kao i fantastično druženje. Kolona Old Timera prodefilovala je ulicama Sarajeva i Pala, a ispit spretnosti organizovan je u ski centru Ravna planina. Učesnici ovogodišnjih Sarajevo Old Timer susreta ističu da su zadovoljni organizovanom manifestacijom. Ja sam došao s ovim zelenim volom, vidite ga tu u pozadini mene. Ja sam ga skoro nabavio prije par mjeseci i u njega sam morao da uložim dosta truda još da bi ga doveo do onog savršenstva, da bi mogao sa njim normalno da putujem nesmetano kao sa svim ostalim vozilom. Ima tu mnogo lijepih oldtimera koji su stvarno za ono vrijeme predstavljali pravi vrh automobilizma. Vidite, to je jedna, da kažem, stvar koju treba sačuvati. Ne trebamo sve baciti i u nezaborav. Nešto da ostavimo za generacije koje dolaze iza nas. Za nije prelijepo vidjeti ovakva lijepa stara vozila koja su puna duha, imaju puno hroma u sebe. Taj kontrast boja i hrom i nikav daje mu tu pravu draž i što čini oldtimere izuzetnim. Ovo je 15. put da posjećujem Sarajevo, ali prvi put sam na Ravnoj planini. Mogu da kažem da su susreti fantastična manifestacija i sve pohvale za organizatore. Ja vozim američki automobil iz 1922. godine i u dobrom je stanju. Moj ljubimac najstariji je na ovogodišnjoj manifestaciji. Chevrolet Doctor Coupe.
Ja vozim ovaj zeleni Chevrolet već 10 godina i veoma je interesantan automobil. Često posjećujem Sarajevo i mnogo mi se sviđa vaša priroda. Ravna planina je prelijepa turistička destinacija i radujem se skorom povratku. Organizatori 16. Sarajevo Old Timer susreta ističu da je ova manifestacija najbolji način za sticanje prijateljstava, njegovanje zajedničkih vrijednosti, kao i za promociju kulture saobraćaja. Mi smo doveli ovdje negdje oko 45 posada koje nam dolaze iz bivše nam Jugoslavije i drugih zemalja, ima Mađarske, Austrije, Njemačke i tako iz čitave Bosne i Hercegovine. Jedno lijepo druženje ovdje na Ravnoj planini. Ovo su naši 16. susreti, a prvi put smo ovdje i želja i gostiju, a i naša kao organizatora je bila da dođemo ovdje, da naši gosti vide i da odavde ponesu lijepe utiske i kad se vrate u svoje klubove i zemlje, da kažu kako im je bilo lijepo, kako smo mi gostoljubivi i možemo lijepo organizovati nešto i da nam ponovno dođu da preporuče ovo divno mjesto. Nakon večere u ski centru Ravna planina, ljubitelji Old Timera vratit će se u Sarajevo. Old Timer klub Sarajevo organizovat će sutra i izložbu starih automobila. Old Timeri su automobili u voznom stanju stariji od 30 godina i smatraju se dijelom tehničke i kulturne baštine. A da je Ravna planina idealno mjesto za sportske aktivnosti, potvrdili su sarajevski triatlonci koji su došli u Paljanski ski centar kako bi obavili sportske pripreme. Odlični uslovi za trčanje, bavljanje biciklizmom, ali i mogućnost kupanja u jezeru, privukli su mlade sportiste u ski centar Ravna planina. Nalazimo se u kabinskoj gondoli na ski centru Ravna planina. Kupanje na 1350 metara nadmorske visine početkom maja nije baš uobičajna stvar. Međutim, nekolicina hrabrih entuzijasta upravo to radi na vrhu na jezeru u Ravnoj planini. Idemo da vidimo ko su oni. Jedna od najtežih sportskih disciplina na svijetu je takmičenje u triatlonu. Mnogo sati mukotrpnog treniranja potrebno je kako bi takmičar bio spreman da se odluči za ovu avanturu. Sarajevski triatlonci danas su posjetili ski centar Ravna planina u sklopu redovnih trening aktivnosti. Danas smo došli iz Sarajeva da probamo jezero, da imamo, možemo li raditi ljetos triatlonske treninge. Jezero je fenomenalno, svaka čast organizator opet ovdje. Inače smo posjetioci Ravne planine zimi, ali evo sad vidimo da ćemo moći ljeti raditi naše treninge ovdje. Biće vjerovatno za par dana i toplija voda pa će moći djeca plivati, tako da očekujemo da ćemo biti česti gosti. Mehić ističe da Ravna planina nudi veliki broj mogućnosti kada je riječ o sportskim pripremama, ali i da je ovaj ski centar raj za dušu. Triatlonci su rekli da će i u predstojećem periodu dolaziti na Ravnu planinu i da će treninge održavati na ovom biseru prirode. Triatlon je olimpijski sport koji podrazumijeva preplivavanje staze duge 1,5 km, vožnju biciklom u dužini od 40 km i prelazak 10 km trčanjem. Ministri u vladi Srbije Aleksandar Vulin i Zoran Đorđević demantovali su danas navode medija da je premijer Srbije Ana Brnabić na jučerašnjoj sjednici vlade ponudila ostavku zbog polemike o tvitu ministra bez portfelja Nenada Popovića u kojem je iznio diskriminatorske stavove o LGBT populaciji. Želim da kažem da svaki ministar ima pravo na svoj stav, kao što ima i predsjednica vlade, ali imamo pravo samo na jednu politiku. Imamo pravo samo na jednu politiku, a to je politika očuvanja državnog jedinstva, očuvanja stabilnosti, očuvanja ekonomskog prosperiteta Srbije i to je politika koju je formulisao Aleksandar Vučić. Sve ostale razmirice, različiti pogledi na svijet, pa svi ih imamo i to se jednostavno podrazumeva, tako da ovome ne bih pridavao nikakvu značaj. Da li mislite stvarno da postoji prvo sukob i da bi predsjednica vlade koja vodi vladu i koja s jedne strane forsira da imamo najbolji bruto domaći proizvod, da je nama bitno da našim građanima bude najbolje, da bi zbog nekih sitnih, da kažem, različitih mišljenja nudila ostavku. Ipak ova vlada je mnogo iznad svega toga. Predsjednik Srpske radikalne stranke Vojislav Šešelj izjavio je danas da će radikali sutra održati protest pred Hrtkovcima, budući da je država zabranila bilo kakvo okupljanje u tom mjestu.
Šešelj je naveo da radikali neće odustati od održavanja nekog vida skupa i da će ići pred Hrtkovcima dok ih policija ne zaustavi. Poručio je da se neće tući sa policijom, niti će nositi oružje i ocijenio da bi za državu trebalo da bude dovoljna garancija činjenica da na mitingu radikala nikada nije bilo incidenata. Ministar unutrašnjih poslova Srbije Nebojša Stefanović izjavio je ranije da je policija zabranila sve skupove koji su najavljeni u Hrtkovcima za 6. maj, uključujući i skup radikala. Prve optužnice Specijalnog suda za zločine pripadnika Oslobodilačke vojske Kosova trebalo bi da budu podignute do jeseni ove godine, očekuje prištinski advokat Arijanit Koci. Koci, jedan od 40 akreditovanih advokata Specijalnog suda, rekao je da su u sudu počeli da rade na obezbjeđivanju naselja u Hagu i na pripremi svojih timova, prenosi Radio Televizija Srbije. Napomenuo je da nema tačnih podataka kada će se to dogoditi, ali da očekuje da će sud početi da radi tokom jeseni ove godine, prenosi RTS. Novina u radu suda biće ta što će žrtve ratnih zločina na Kosovu moći da učestvuju u suđenjima i da traže odštetu. Nekoliko sela u Arilju sinoć je pogodilo jako nevrijeme sa gradom veličine oraha, koji je nanio veliku štetu na zasadima maline, šljivicima i usjevima. Oštećeni su automobili i prozori na kućama u Ariljskom kraju. Nevrijeme je pogodilo i Novi Pazar. I selo Rudno između Kraljeva i Raške prema Goliji pogodio je grad veličine Lješnika. Širom Rusije održavaju se protesti povodom inauguracije predsjednika Vladimira Putina, koji je obezbijedio 4. predsjednički mandat na izborima u martu. Policija hapsi demonstrante u Moskvi. Proteste pod sloganom "On nije naš car" organizovao je najistaknuti protivnik Putina Aleksej Navalni, koga je policija uhapsila u Moskvi. Kako prenosi Associated Press prema pisanjima na društvenim mrežama, protesti su privukli na stotine ljudi u najmanje 10 gradova na Dalekom istoku i u Sibiru, a policija je saopštila da nije bilo hapšenja, ali nije otkrila tačan broj. Putinova inauguracija biće održana u ponedjeljak, kada će zvanično početi njegov novi šestogodišnji mandat. U nastavku još nekoliko vijesti iz svijeta. Sjeverna Koreja je od ponoći promijenila vremensku zonu kako bi je uskladila sa južnim susjedom. Takva odluka donesena je tokom prošlomjesečnog sastanka lidera dvije Koreje u demilitarizovanoj zoni. U Sjevernoj Koreji od noća su satovi pomjereni 30 minuta naprijed, pa je na taj način vrijeme usklađeno sa Južnom Korejom. Posljednji put to je učinjeno prije 3 godine i tada su satovi pomjereni 30 minuta, ali unazad. Mislim da će koordinisanje vremenskih zona između Sjeverne i Južne Koreje biti značajan prvi korak u pravcu uspješne primjene istorijske deklaracije iz Panmunjoma, kažu u Pjongjangu. O situaciji na Korejskom poluostrvu razgovarali su telefonom predsjednici Kine i Južne Koreje Xi Jinping i Moon Jae-in. Saglasni su da je postignut širok konsenzus o poboljšanju odnosa dvije Koreje, promovisanju denuklearizacije poluostrva i uspostavljanju mirovnog mehanizma. Administracija američkog predsjednika Donalda Trumpa objavila je da će ukinuti privremeni status za više hiljada imigranata iz Hondurasa. Odlukom Trumpove administracije 57.000 ljudi moraće da napusti Ameriku do 5. januara 2020. godine, kada će im biti ukinut privremeni status. Stanovnicima Hondurasa odobren je ovaj status nakon što je uragan Mitch zahvatio tu centralnu američku državu 1998. godine. Američko ministarstvo za unutrašnju bezbjednost navodi da su se uslovi u Hondurasu primjetno poboljšali od prirodne katastrofe. Ambasador Hondurasa u Americi Marlon Tabora istakao je da njegova zemlja ne može da primi više desetina hiljada povratnika. Ove porodice živjele su u Americi 20 godina i njihova ponovna integracija u naše društvo neće biti laka ukoliko odluče da se vrate, kaže Tabora. Američka administracija prethodno je objavila planove za ukidanje privremenog statusa za imigrante sa Haitija i Salvadora, koji su im dodijeljeni nakon što su prirodne katastrofe zahvatile te zemlje.
Nove erupcije vulkana Kilauea na Velikom ostrvu u američkoj saveznoj državi Havaji izbacile su lavu u visini od 30 metara i uništeno je nekoliko kuća. Agencija za civilnu zaštitu saopštila je da su primijetne pukotine na tri ulice i da je mještanima ostrva, kojih ima oko 1700, naređena obavezna evakuacija. U saopštenju se ističe da je u vazduhu prisutan opasan nivo sumpor dioksida i da ekipe za vanredne situacije neće moći da pomognu ugroženim ukoliko ne napuste područje. Američka agencija za geološka istraživanja javila je da je na ostrvu registrovano nekoliko snažnih potresa, a da je u oblasti jugoistočno od vulkana zabilježen zemljotres jačine 6,9 stepeni Richterove skale. Vijestima iz svijeta završavamo dnevnik. Vašoj pažnji preporučujemo emisiju Zdrav život, koja je na programu od 20 časova. Želimo vam ugodno veče. Srpska je u potpunosti opredijeljena za Dejtonski sporazum, navedeno u izvještaju vlade Srpske Savjetu bezbjednosti Ujedinjenih nacija. Incko treba da se bavi tajnim naoružavanjem u Federaciji BiH, a ne da optužuje Republiku Srpsku, poručio predsjednik Milorad Dodik. Slučaj Dragičević rješavati u institucijama, a ne na ulicama i trgovima, kaže predsjednik Srpske. Premijerka Srbije Ana Brnabić nije nudila ostavku, navode ministri Vulin i Đorđević. U Rusiji protesti povodom Putinove inauguracije. U ski centru Ravna planina susreti ljubitelja oldtajmera i trening triatlonaca. Sutra promjenljivo oblačno sa kišom.